Risto Jugović je star 61 godinu, direktor srpskog osiguravajućeg društva Jahorina, likvidiran je sa više hitaca ispred svoje kuće 10. marta 2002. godine na Palama. Jugović je ubica čekao ispred kuće. Kada se on pojavio, ubica je zapucao, ispaljeno je više hitaca iz pištolja. Jugović je ostao na mestu mrtav, a ubica je pobegao u nepoznatom pravcu. Neposredno pred ubistvo 7. marta 2002. godine Jugović je održao konferenciju za novinare u Banja Luci, na kojoj je po ko zna koji put obavestio javnost u Republici Srpskoj o hajci koja se vodi protiv njega, kao i konstantnim pretnjama i pritiscima, pa čak i pretnjama smrću. Obraćajući se na konferenciji za novinare, Jugović je tada rekao: "Dokle će ići na Jahorinu? Ići će sve dok je ne pokore i ne pokupe sve što ima. Njihov pokušaj ide u pravcu da mene više nema, jer ako mene nema, oni će privatizovati Jahorinu." 2017. godine zapaljen je auto njegovog sina i od toga dana on je odlučio da više ne da izjave za medije. Funkciju generalnog direktora Jahorina Risto Jugović obavljao je od 1992. godine. Jugović je bio nosilac ordena Nemanjića, kao i ordena Svetog Save prvog reda. Ubistvo Riste Jugovića ni posle 18 godina nije rešeno. Thank you.